Poljoprivrednici sa područja Tuzlanskog kantona bi do kraja ove sedmice na svojim računima mogli imati novac za poticaje iz 2013. godine. Ovo je za Radio Televiziju Slon potvrdio Samit Šarac, ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u vladi Tuzlanskog kantona. Naime, kako kaže, u dogovoru sa Ministarstvom financija Tuzlanskog kantona završene su sve potrebne aktivnosti i datum isplate zavisi samo od termina održavanja sjednice Skupštine, kada bi se trebala dati saglasnost na ovu odluku. Ja očekujem iskreno da će do kraja sedmice određeni procenat novčanih podrški biti isplaćen poljoprivrednim proizvođačima i da ćemo u narednom periodu malo nastojati da što prije se isplate novčane podrške, cijeneći sve okolnost da se ne ponavljam. Šta je zadeslo naše poljoprivredne proizvođače? Naime, poljoprivrednici sa područja Tuzlanskog kantona su godinama u sve većoj agoniji, a u posljednje vrijeme njihovim mukama kao da nema kraja. Nakon štete sa usjevima koju su prouzrokovali kasni proljetni mrazevi, dolazi do poplava na zemljištima. Proizvođači su bili prisiljeni dva puta presijavati površine, a sve od vlastitih sredstava. Većina njih je jedino rješenje vidjela u uzimanju kreditnih sredstava u bankama, dok su se drugi snalazili kako najbolje znaju. Iako se bliži dan isplate novčanih sredstava za prethodnu godinu, resorno ministarstvo poduzima mjere s ciljem što ranije isplate i za ovu godinu. Naime, nedavno je na snagu stupio i novi zakon o novčanim podrškama, a dalje slijedi donošenje pravilnika i programa. Sve ovisi od toga hoće li doći do usvajanja rebalansa budžeta, o čemu bi u utorak trebala biti donesena odluka. Tako da vjerujte, samo je stvar hoće li biti rebalansa ili neće, a mi smo već određene aktivnosti poduzeli u ministarstvu i to je dobrim dijelom i program i pravilnici urađeni. Samo nas interesuje kad je u pitanju iznos sredstava, da li će doći do nekih promjena kad je u pitanju odobrena sredstva budžetom za 2014. godinu. Ukoliko se ne budu poduzimale aktivnosti s ciljem donošenja rebalansa budžeta, kako dodaje resorni ministar, u najkraćem vremenskom periodu će se tražiti mišljenje od vlade Tuzlanskog kantona, odnosno Skupštinske komisije, kada je u pitanju donošenje programa.